Dvodnevni samit evropskih lidera načinio je dva koraka napred. Jedan u smeru proširenja, dajući Srbiji status kandidata, a drugi u smeru finansijske konsolidacije evropskog monetarnog prostora. Više detalja u izveštaju Elvira Bucala. On Serbia we agree tonight to grant Serbia the status of EU candidate country. Večeras smo se složili da Srbiji damo status kandidatske zemlje. Ovo je izuzetno dostignuće koje je rezultat napora dvije strane uloženih u dijalog Beograda i Prištine. Nadam se da će ovo ohrabriti Srbiju da dostigne političke i ekonomske kriterije za evropsko članstvo. Moja je nada da će Beograd nastaviti da podržava saradnju i dobrosusjedske odnose na Zapadnom Balkanu. Tako se kasno sinoć novinarima obratio predsjednik Evropskog vijeća, kojim je tek par sati prije toga produžen dvojipogodišnji mandat na toj poziciji. Vidno zadovoljan, on je jutros zajedno sa liderima 25 evropskih država, dakle bez Velike Britanije i Češke, potpisao fakt o fiskalnoj disciplini, koji dizajniran u dobroj mjeri u Berlinu, treba da pod kontrolu stavi budžetske deficite. Vjerujem da je potpisivanje pakta ključni trenutak u istoriji Unije. Obavezuje nas da se posvetimo stabilnosti i razvoju. Također traži da preispitamo evropske zakone kako bismo na pravi način tretirali budžetske zaduženja. Riječ je o snažnom signalu da smo iz krize naučili naše lekcije i da se spremamo za budućnost ujedinjene Evrope. Vjerujem da obični ljudi od evropskih lidera danas očekuju akciju, a ne riječi, jer kada vidim zaključke samita, oni su prosto kopirani zaključci istog ovog skupa prije mjesec dana. Ipak, vratimo se priči o proširenju. Šta čeka sada Srbiju? Kada se može nadati početku završnih pregovora? Možda do kraja ove godine? To je pitanje koje treba postaviti Beogradu. Mislim da je veoma realno da čim Evropska komisija bude imala sve informacije o ključnim preporukama, da će odmah sačiniti preporuku da se otvore pregovori. Znam da dolaze izbori, ali se nadam da, uprkos tome, vrijeme neće biti izgubljeno, a Evropska komisija je spremna da iskoristi taj trenutak. Optimisti bi rekli, ipak se nešto pokreće, proširenje nije mrtvo, a u evropskim okvirima se oživljava ideja o zajedničkoj finansijskoj kontroli. Još samo da se to u praksi potvrdi. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.